Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobrodan i dobrodošli na Vida TV. Naš današnji gost je Milan Radanović, povisničar zaposlen u Arhivu Srba Hrvatskoj. Milan, dobrodan, dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Razlog za gostovanje je članak objavljen u Tragovima, časopisu Arhiva Srba Hrvatskoj, o internaciji srpskog starovništva s područja Kotara Petrinja u logore Jasenovac i Starog Gradišku u svibnju 45. godine i njihovoj tragičnoj sudbini. 42. godine, pardon, od 1945. i njihovoj tragičnoj surbini. Autor ste tri knjige kojima ste se bavili četničkom i ustaškom kolaboracijom i njihovim zločinima. Jedan ste od najboljih poznavatelja ustaškog režima, posebno represivnog ustaškog aparata koji se manifestira u zločinu i genocidu nad srpskim stanovništvom na području nezavisne države Hrvatske. Ovakvih racija, internacija i nakon toga masovnih egzekucija u vrijeme NDH, kao što je ovaj iz Petrinskog kotara, iz područja 12 sela, je zapravo bilo mnogo u NDH. Međutim, i oni su poznati. Međutim, malo njih je tako detaljno istraženo i opisano od samog početka pa zapravo do tragičnog kraja. Samo da kažem da je internirano otprilike 1250 ljudi, njih više od 1050 je ubijeno, uglavnom u Jasenovcu i Staroj Gradišci, a njih više od 90-91 je ubijeno zapravo u nacističkim logorima, pone u Norveškoj. Kako to da, je, da ste ovaj slučaj internacije uspjeli tako detaljno i pedantno rekonstruirati? Možemo govoriti o više desetina masovnih internacija civilnog stanovništva u logore Jesenovac i Stara Gradiška tokom drugog svjetskog rata. Najveći broj internacije dogodio se 1942. godine kada je najveći broj Srba, Židova i Roma, dakle civilnih stanovnika, pripadnika ova tri naroda, interniran u ova dva logora. Međutim, mi još uvijek nemamo precizan, preciznu evidenciju o svim tim internacijama koje su brojele više stotina, ponekad i više hiljada e, civila. E, znamo da, u svakom slučaju, da je najveći broj internacija se dogodio 1942. godine. Paradigma e, tog povijesnog fina, f, fenomena jest internacija stanovnika <koh> podkozarja, odnosno kozare, u vrijeme tzv. kozaračke ofanzive u ljeto 1942. i godine. Međutim, tih mjeseci i te godine događa se čitav niz drugih internacija sa širog područja nezavisne države Hrvatske, od Korduna do Istočnog Srijema, od Podravine do Bosanske krajine. Spomenut ću samo da u vrijeme ove internacije, odnosno nekoliko tjedana nakon ove internacije, dolazi do masovne masovne internacije gotovo cjelokupnog romskog stanovništva s područja Hrvatske. To ne podrazumijeva Roma iz Bosne i Hercegovine, odnosno tek manji dio Roma, ali s područja Hrvatske gotovo cjelokupna romska zajednica je za nekoliko tjedana od kraja svibnja i tokom lipnja i početkom srpnja 1942. godine zapravo završila u Jesenovcu, gdje je to nakon toga i pobijena. Također, 1942. godina je godina kada je izvršena i najmasovnija Internacija židovskog stanovništva sa cijelokopnog područja NDH u logore Jasenovac i Stara Gradiška, ali ista, ista ta godina je također i godina najvećeg i najmasovnijeg stradanja srpskih civila u ustaškim logorima generalno. Zbog čega uh, nemamo veći broj u historiografijama, dakle i jugoslavenskoj i post historiografijama srpskoj, hrvatskoj i bosanskoj, hercegovačkoj, zbog čega, zbog čega nemamo veći broj Ist, tako detaljno istraženih e, pojedinačnih internacija prije svega zbog toga što, što ogromna većina izvora koje govore o ovim internacijama zapravo nisu objavljeni. E, povisničari e, moraju e, dugo, dugo vremena istraživati u arhivima u nekoliko država, i u Hrvatskoj, i u Bosni i Hercegovini, i u Srbiji. Naravno, to su i njemački izvori e, kako bi uspješno e, rekonstruirali ove događaja je kako bi utvrdili prije svega tko i zašto je naredio interniranje određenog stanovništva sa određene teritorije i kako bi se rekonstruirala dakle čitav proces interniranja kako bi se utvrdio broj ljudi koji je interniran a jako je teško zapravo i možda najteže je utvrditi poimenične identitete žrtava i utvrditi koliki je najmanji broj estradal žrtva određene odnosno neke neke konkretne internacije. Dakle, postoji velik broj arhivskih izvora koji nisu objavljeni, koji su eh, di, disperzirani u čitavom broju fondova u većem broju arhiva u najmanje tri države. Tako ste i vi, vi radili, dakle na dokumentima koji naravno nisu tajni i nisu nedostupni ali su, recimo to tako, do sad nekorišteni ili manje poznati. Drugim rečima, bilo bi moguće i vjerojatno i brojne druge slučajeve, racije, internacije, pa onda dalje i ubijanja, rekonstruirati, za što bi vjerojatno bilo potrebno i možda malo više samo prijegornog rada povjesničara ili možda malo manje historiografskog javašluka. Da, upravo ste. Većina tih dokumenta je desetljećima dostupna istraživačima. Dakle, svatko sa osobnom ili ličnom iskaznicom može dobiti na uvid tu dokumentaciju. Ne, more, ne mora se biti povijesničar, profesionalac da bi se ti izvori i dokumenti koristili. Najznačajniji dokumenti, primarni izvori NDH proveniencije koje sam koristio, u ovom istraživanju su dostupni gotovo četvrt stoljeća i oni sačuvaju <coughs> u fondu koji, koji povjesničari zovu ZI, zbirka izvrnog gradiva upravnih i vojnih organa NDH. E, taj fond se čuva u Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu, dakle dostupan je negdje od, ako se ne varam, sredine 90. godina. Također neki drugi fondovi, poput Fonda zemaljske komisije za otvrđivanje zločine okupatora i njihovih pomogača, također u Hrvatskom državnom arhivu. Ta, to gradivo je dostupno, ako se ne varam, od početka 80. godina. Isto tako i gradivo komisarijata za izbeglice i preseljenike koje, koje se čuva u državnom arhivu Srbije u Beogradu je dostupno nekih 40 do 50 godina unazad. Ali zbog toga što je riječ o obimnim, o fondovima, o brojnim dokumentima, prije svega kada je riječ o svjedočenjima suvremenika i očevidaca ovih događaja, ti izvori naprosto nisu objavljivani, nisu priređivani u zbirkama dokumenta i rijetko su korišteni. A u nekim arhivima, poput Vojnog arhiva, istraživanja u proteklih desetak i više godina su prilično otežana, zbog toga sve manji broj povjesničara drugog rata odlazi u Vojni arhiv i on gdje istražuje. Spomenuli ste da je moguće rekonstruirati zapravo od samog početka, dakle od toga tko je naredio pojedinu raciju. U ovom konkretnom slučaju Petrinskog kotara uh, rekonstruirali ste da je nju naredio Slavko Kvaternik, vojskovođa. Dakle, čovjek koji je proglasio NDH, koji je smatran barem jedno vrijeme drugim čovjekom uh, režima Ustaškog i otac zapravo mnogo zloglasnijeg Eugena Dide Kvaternika. Do sada se smatralo da je Slavko Kvaternik bio Ovo treba naravno uvjetno shvatiti mekši kada je riječ uh, o odnosu prema Srbima. Međutim, iz ovoga što ste vi rekonstruirali, ispada da je on eventualno možda javno bio nešto verbalno pristojniji, ali u svom djelovanju ni pošto mekši. Naime, on je čovjek koji je naredio raciju koja je završila sa više od tisuću ubijenih ljudi. Tako je pitanje tko i zašto je naredio određenu internaciju neku konkretnu internaciju zapravo za povisničare pitanje na koje najteže pronaći odgovore u izvorima. Zbog čega pa zbog toga što primarni izvori koji su nastali radom organa NDH ili određenih visokopozicioniranih ličnosti najčešće nisu sačuvani, nisu sačuvani zbog toga što su rep, organi represivnog aparata se trudili ne ostavljati pisane tragove o onome što bismo danas nazvali udruženi zločinački poduhvat. Mi znamo na osnovu jednog izvora koji sam pronašao upravo u ovom fondu ZIG u Hrvatskom državnom arhivu da je u Zagrebu negdje sredinom svibnja 1942. godine održan sastanak pod predsjedavanjem doglavnika vojskovađe, u pitanju je Slavko Kvaterni koga ste spomenuli, na kome je odlučeno da dođe do internacije srpskog stanovništva s područja Velike župe gora. Velika župa gora je obuhvatala šest kotareva na području Banije i kotar Bosanska, Bosanski novi na području Bosanske krajine. Ta izvor je nastao djelovanjem organa župske redarstvene oblasti Velike župe gora, I u pitanju je mjesečni izvještaj za Svibanj 42. u kome se navodi da je održan taj sastanak koji je dosta bio nepoznat u historiografiji. Ne postoji sačuvani, najvjerojatnije ne postoji sačuvani zapisnik za tog sastanka, ali u tom izvještaju Župske radarstvene oblasti iz Petrinje mi znamo da je sastanak održan, da je on održan pod predsjedavanjem Slavka Kvaternika, maršala Oruženih snaga NDH. I ne znamo, nažalost, ko je prisustuo u ovom sastanku, ali možemo po logici stvari pretpostaviti da je na, nje, na sastanku bio prisutan i Eugen Kvaternik, sin Slavka Kvaternika i glavna ličnost represivnog aparata nezavisne države Hrvatske, ličnost koja je zapravo najodgovornija za brojne internacije širom NDH 1941. No. i 1942. godina i za brojne masakre koji su se desili širom NDH. I za stvaranje logora. I za stvaranje uvijek. logora, tako je. Na osnovu jednog drugog izvora, To je izvještaj Ustaškog logornika, logornika iz Petrinje koji je, poslao, koji je poslat Ustaškoj nadzornoj službi u Zagrebu, odnosno upravo u Eugenu Kvaterniku. Ta izvještaj je nastao prvog dana internacije. Ta izvještaj također potvrđuje da je naređenje za raciju, odnosno upad Ustaških i domovoranskih snaga, izdao upravo, upravo maršal Slavko Kvaternik. Zašto je Slavko Kvaternik uopće bio upleten u taj događaj, prije svega zbog toga što je on imao ingerenciju nad hrvatskim novom Ustaške snage koje su se nalazile u Petrinji, to je Ustaška pripremna bojna, Velike župe gora i lokalna Ustaška, odnosno seoska milicija, brojčano su bile slabe, odnosno nedovoljne da same sprovedu jednu takvu akciju, odnosno operaciju. A zbog toga je bilo nužno da u tu akciju budu uključene brojnije snage Hrvatskog domobranstva, odnosno prvog domobranskog zbora iz, sa sjedištem u, u Sisku, iz dva garnizona, iz Siska i Petrinje. I te domobranske snage su učestovale u opkoljavanju sela, hvatanju a, mještana dakle, zajedno sa Ustašama i potom njihovom odvo, odvođenju a, u Po tom u dvije željedničke postaje, odakle su ti ljudi deportirani u logore. Dakle, Ustaše su bile nedovoljne, lokalne Ustaške snage su bile nedovoljne da, da izvedu jednu takvu, jednu takvu akciju koja je u suštini policijskog, više policijskog nego vojnog tipa, jer je riječ o mirnim seljacima mm. koji nisu bili oružano ili vojno organizirani. Ta sela nisu bila dio partizanske teritorije. U tim selima nije bilo lokalnih partizanskih ili u većini tih sela nije bilo lokalnih partizanskih grupa. Spomenuli ste da to područje nije bilo dio partizanske teritorije. Međutim, u dijelu historiografije do sada se moglo čitati, može se naravno još uvijek čitati, da je cijela ta operacija zapravo reakcija na partizanske diverzije na lokalnu željezničku prugu između Sudnje i Siska. Međutim, vi tvrdite da je to potpuno netočno i na kraju krajeva to nije bio dio partizanskog teritorija i sa dijelom historiografije koja se bavili, je povestičara koji su bavili tim uh, problemom odnosno novom temom, konkretnim ovim događajem, polemizirate o svom članku. Tako je. Dakle, u historiografiji je još od 79. godine poznat jedan njemački izvor uh, iz lipnja 1942. godine u kome se navodi da je internacija Srba s područja Blinskog kuta, to je nekoliko sela između Petrinje i Sunje, sprovedena zbog toga što su partizani izvršili diverziju na prugu upravo kod Blinskog kuta. Ta diverzija se nesumnjamo dogodila, međutim ona nije bila razlog internacije. Na osnovu ova dva dokumenta ustaških organa koje sam spomenuo, mi znamo da je internacija sprovedena zbog toga kako bi se lokalno srpsko stanovništvo eliminiralo s tog područja. Dakle, mirno stanovništvo koje je najvećim dijelom nedugo ne prije toga prihvatilo rimokatoličku vjeroispovijest, nadajući se da će to prevjeravanje tom stanovništvu osigurati nekakav koliko toliko miran život. Dakle, oni nisu bili ovaj, partizanski suradnici u ogromnoj većini, niti su imali ikakve veze s tom diverzijom, niti je ta diverzija zapravo bila povod, motiv ili razlog internacije tog stanovništva. Razlog je bio u tome što je to stanovništvo bilo srpske nacionalnosti. Dakle, razlog je u samom Ustaškom reživu i NDH koji su odlučili eliminirati na ovaj ili onaj način Srbe sa ovih područja. Upravo tako, dakle, razlog je u suštini vezan za Ustašku ideologiju koja je bila ekstremno šovinistička, fašistička, rasistička i samim tim antisrpska. Važno otkriće vašeg rada je to da ste otkrili identitet 160 ljudi, 160 žrtava, do sada nepoznatih žrtava Jasenovočkog logora. Kako ste uspjeli detektirati tih 160 imena i hoće li oni biti upisani u popis žrtava kojeg vodi Jusp Jasenovac? Prije nego što odgovorim na to pitanje, je, samo ću se dopuniti da je, dakle, da, je, da su racije i internacije na području Velike župe gora obuhvatile ne samo ovih 12 sela koje su predmet mog istraživanja i moje studije, već i neka druga područja na Baniji, šest sela na području Glinskog kotara, također ubrzo nakon toga krajem svibnja nekoliko naselja u dolini Une, to su Hrvatska dubica, Gornji i Donji Cerovljani i Hrvatska Kostajnica. Također, krajem svibnja je došlo do interniranja preostalih Srba u gradu Petrinji i preostalih, preostalih Židova u gradu Petrinji. Ovaj podatak koji sam posljednji spomenuo, zapravo tek sam nedavno doznao, za njega nisam znao prilikom pisanja ove moje studije i ubrzo nakon toga, tokom ljeta i jeseni 1942. godine, došlo je i do nekoliko drugih internacija srpskog civilnog stanovništva s područja Banije. Sve to potvrđuje namjeru ustaškog rukovodstva da srpsko stanovništvo s tog područja bude eliminirano i da skonča u logorima. Dakle, sve to potvrđuje namjeru, zločinačku namjeru ustaškog rukovodstva kada je riječ o odnosu prema srpskom stanovništvu, a vojskovođa Kvaternik koji je jako dobro znao da će ti civili kada budu odvedeni u logore, skončati na a, skončati smrću, skončati na najteži mogući način, je svakako su odgovoran za tragičnu, tragičan kraj a, tih civila. Kada je riječ o ovom vašem pitanju o pronalasku a, novih imena, a, identiteta do sad nepoznatih žrtava, njih sam a, utvrdio na osnovu dokumenta iz Hrvatskog državnog arhiva, iz Fonda zemaljske Komisije za otvrđivanje zločina okupatora i njihovih pomagača. Ti podaci su također dostupni negdje od početka 80. godina, međutim nisu stjecajem okolnosti do sad bili korišteni u historiografiji. Ja sam siguran da će ta imena biti uvrštena u registar, odnosno bazu podataka javne ustanove spomen područje Jasenovac. Govorili smo o nešto, odnosno znači, govorili ste nešto i o samoj naravi Ustaškog režima. Dakle, oko 70% žrtava od onih nešto više od 1050, njih oko 740 su žene i djeca. Što to govori o samom režimu? Dakle, doista je i o toj akciji. Doista je bila riječ o akciji koja je fizičkih htjela eksterminirati srpsko stanovništvo, sa tog područja u toj konkretnoj akciji u tih 12 sela. Sad ste spomenuli zapravo da je ta akcija zapravo samo dio zamašnije akcije na, na širem banijskom području. Gotovo sva, sve internacije koje su imale troznamenkast ili četvoroznamenkast broj interniranih podrazumijevaju ogromnu većinu žrtava koje su bile žene, djeca i starci. Dakle, lica koja su, koje nisu bila vojno sposobna. To nam govori prije svega o namjeri eliminacije tog stanovništva od strane, od strane države, dakle od strane Ustaškog rukovodstva. Odvedeno je 1200, oko 1250 ljudi. Međutim, veći dio stanovnika ipak je uspio pobjeći, odnosno, u, odnosno uspio se skloniti i spasiti se. Kako se to dogodilo? dakle veći najveći dio stanovnika iz ovih 12 sela od ukupnog broja se zaista uspio spasiti, uspio je se evakuirati na partizansku teritoriju. Međutim iz tri sela iz koja imaju inače najveći broj žrtava, to su Bolinski kut, Bestrma i Kinjačka, negdje oko polovice ili preko polovice mještana je nažalost uhvaćena od strane ustaša i domobrana, potom su završili u logorima, gdje su, gdje su skončali a iz ovih ostalih devet naselja ili osam, većina mještana je uspjela pobjeći uz pomoć partizana i evakuirati se uz bjegove na Šamarici koji su bili pod zaštitom partizana i na taj način spasiti živote i preživjeti drugi svjetski rat. Isto to se dogodilo s nekih 15-ak sela u također Petrinskom i Glinskom kotaru, koja su također bila predviđena za internaciju, međutim, kada su Ustaša i Domobrani upali u ta sela, u tim mjestima nisu zatekli nikoga jer su mještani čuli već da je, bila, da je, da, da je u toku internacija a, Srba s područja Blinskog kuta i Sunje i onda su već u naprijed zapravo a, pobjegli u šume Zrinske gore gdje su se uspjeli skloniti pod zaštitom partizana. Samim tim, o tome zapravo naj, najdetaljnije i najplastičnije govore upravo ustaški izvori koji kažu kada smo ušli u taj ta sela nismo nikoga zatekli jer je cjel, tjelokupno pravoslavno stanovništvo pobjeglo na šamaricu pod zaštitom partizana. Gospodine Radanoviću, hvala vam lijepa. Molim, hvala vam.